Četvrti međunarodni plivački maraton na rijeci Savi u Brčkom okupio je do sada najveći broj plivača. Plivale su se dvije trke kružnog karaktera na 5 i 2 kilometra, a pobjednik glavne trke na 5 kilometara i ove godine bio je Tamaš Farkaš iz reprezentacije Srbije. On je ovom prilikom rekao da je konkurencija bila jaka, ali da je pobjedu ipak očekivao. Očekivao sam da ću da budem prvi. Puno smo spremani za ovo i za predstojeća takmičenja, pošto sredinom avgusta idemo za Ohrid, tamo ima evropski kup na 10 km, pa mi je ovo bio dobar trening i za to. Ovo mi je treća pobjeda i nadam se da nije zadnja. Plivački maraton na Brčanskoj rijeci Savi iz godine u godinu postaje sve masovniji, a iz plivačkog kluba Atos Sava, koji je i organizator ovog sportskog takmičenja, nadaju se da će i narednih godina nastaviti u tom smjeru. Imamo evo već ideje i saradnju sa Plivačkim savezom Republike Srpske. Ovdje su nam došli, znači, ove godine u pomoć iz banjalučkog borca. Naš prijatelj Željko Panić, koji je dvostruki olimpijac, naš 2000. i 2004. godine učestvovao na olimpijskim igrama, znači, što nije nimalo za pacijent. On je doveo neke plivače. Mi imamo, počeli smo saradnju sa Savezom Republike Srpske i Plivačkim. Vjerujemo da ćemo u budućnosti i taj dio da organizujemo ovdje na Savi. Znači, iz dana u dan Plivački klub Atos raste i skuplja sve više prijatelja što se tiče plivanja. U buduće očekuju i veću podršku lokalnih vlasti. Zaista 70-80 plivača u jednom momentu da zapliva na Savi, tu do sad niko nije ostvario. Ja vjerujem da ćemo mi zaista u budućnosti imati veću podršku vlade Brčkog distrikta, da ovo sve izgleda mnogo bolje i mnogo atraktivnije našim sugrađanima i da dođu da gledaju. Što se tiče bezbjednosti na vodi, sve je proteklo bez problema. Sava je nadošla u jednom momentu, donijela je puno granja, međutim ekipe zaista nemamo, X centar i ljudi koji su bili s nama ovdje da nam pomognu da ovo bude sve kako treba. Ja bih im se stvarno ovom prilikom zahvalio. Maraton je održan pod sloganom Dan plivanja na rijeci Savi. Okupio je veliki broj posmatrača, iskusnih plivača, ali i rekreativaca. U trci na 5 km drugi iza Farkaša bio je Nikola Ratkov, treći Borislav Fermanović, dok je u ženskoj konkurenciji prva bila Lara Šulc, potom Tamara Stanić i Timea Erdeg. Pobjednik trke na 2 km je Adam Muhi, drugi je bio Ivan Tešić, a treći Saša Vasić. U ženskoj konkurenciji 2 km je najbrže preplivala Sofija Skenderlija, a iza nje su Jelena Radovanović i imenjakinja Sofija Vranješ.